Ukrajinci se okupavaju na granici sa Belorusijom. Grade se barijere od specijalnog betona. Ukrajinska vojska nastavlja da jača utvrđenje na granici sa Belorusijom u oblasti Rivne. Počelo je kopanje druge linije protiv tenkovskih rovova, izjavio je u petak šef lokalne regionalne administracije Vitalij Koval. Druga linija protiv tenkovskih rovova se ukopava u rajonu Rivne u blizini granice sa Belorusijom. Ovde se svakodnevno grade utvrđenja i inženjerski objekti, čime nastavljaju da jačaju ukrajinsku granicu. Takođe grade barijere od specijalnog betona, strukture tetraedri, napisao je Koval na svom Telegram kanalu. Ranije je Državni granični komitet Belorusije objavio da ukrajinska strana nastavlja demonstrativno miniranje svoje teritorije u blizini zajedničke granice. Valerij Revenko, pomoćnik ministra odbrane Belorusije za međunarodnu vojnu saradnju, izvestio je da je značajna grupacija ukrajinske vojske koncentrisana u neposrednoj blizini beloruskog ukrajinskog dela granice. Beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko ranije je izjavio da ne planira da šalje belorusko vojno osoblje u Ukrajinu.